Paraćinsko pozorište je nakon proglašenja epidemije koronavirusa prestalo sa radom. Veliki planovi i dobar početak prošlogodišnje sezone naglo je obustavljen. Poslednja predstava na sceni ove ustanove odigrana je u prvoj polovini marta 2020. godine. Moram da kažem da smo imali odlično interesovanje publike, da je u tom periodu od polovine februara do 10. marta tri predstave odgledalo 750 ljudi, što znamo iz broja prodatih karata na blagajni, i nakon toga polovina marta sve je stalo iz dobro znanih razloga. Iako smo mi imali repertoar do kraja marta i za sledeće mesece. Imajući u vidu da se u većim gradovima organizuju predstave i filmske projekcije, ne možemo da se ne zapitamo kada će naši sugrađani imati priliku da uživaju u nekoj novoj glumačkoj izvedbi. Uglavnom su to velikim procentom profesionalna pozorišta koja imaju svoju produkciju, svoje predstave, igraju u svom prostoru, za razliku od našeg pozorišta gde nastupaju gostujuće predstave i koje naravno koštaju. Po važećim epidemiološkim merama mi u prodaju možemo da pustimo 65 do 70 karata, kako bi gledaoci bili na propisanom rastojanju. Pričam samo o parteru, bez balkona, što moramo da priznamo da je mali broj ukoliko bi sve karte prodali. Iako je rad pozorišta obustavljen, ova ustanova pauzu koristi kako bi poboljšala svoje uslove za rad da bi spremna otvorila vrata za sve posetioce. Kao što je dodela pozorištu na korišćenje i upravljanje svega onog što mu pripada, a to je prostor, oprema, tehnika, i u saradnji sa osnivačem, lokalnom samoupravom, radimo na tome, ne sedimo skrštenih ruku, da se konačno pozorištu dodeli sve ono što mu pripada, kako bi napravili jedan valjani temelj na kome bi posle mogli da gradimo i budući ansambl i možda, ne možda nego sigurno, dečiju omladinsku scenu, da iz toga, posle toga izrodimo i našu predstavu, našu produkciju, pa kroz našu predstavu, kroz našu produkciju više njih, moćemo da uđemo i u razmenu sa drugim pozorištima, mi igramo kod njih, oni kod nas, što bi dovelo do većeg kvaliteta ponude gledaocima koji dođu u našu salu. Planovi pozorišta za naredni period postoje, a ono što će biti presudno za ovu ustanovu i što bi pokrenulo njen rad jeste ukidanje epidemiološke situacije kako bi pozorište bilo bezbedno mesto za okupljanje velikog broja ljudi. Za sada nije u planu izvođenje predstave na otvorenom, a svi ljubitelji pozorišta će morati da budu strpljivi još neko vreme kada će konačno moći da uživaju u novim predstavama glumaca na daskama koje život znače.